الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين ये आयात 46 do 46 do 49 čini mi se i prevod ovih ajeta glasi: nije moguće ni za jednu osobu osim da umre sa naredbom Allaha, svaka osoba umre Allahovom naredbom. Ovo je odredba i kogod želi ovaj dunjaluk, ovaj svijet, mi mu dadnemo ono što je dobro od njega, a kogod želi nagradu drugog svijeta, mi mu dajemo tu nagradu. Oni koji su dobri, mi ćemo im uvijek dati nagradu, Allah kaže. Iako je puno poslanika, mnogi ljudi su se borili uz njih i nisu pokazivali nikakve slabosti koje su zbog onoga što su podnosili na Allahovom putu, nisu pokazali nikakve slabosti, oni su se borili sa neprijateljima. Allah voli ljude koji su ustrajni i čvrsti.
i njihov govor je samo bio da su se oni pokorili o Allahu, naš gospodaru. Oprosti nam naše grijehe i šta god smo pretjerali u bilo kojoj stvari, oprosti nam i učvrsti naše stope i učini nas čvrstim protiv ljudi nevjernika, da im Allah dadne, zato nam dadne nagrade na ovom svijetu i na drugom. Huzur kaže zapravo Allah nagrađuje svijet na drugom svijetu i daje im ono što je dobro. Prevod drugog ovog dijela je oni ljudi koji su umrli na Allahovom putu, nemojte nikad smatrati da su oni mrtvi, oni su zapravo živi, njima je data opskrba od Allaha i oni su vrlo zadovoljni s onim što im je Allah dželešanuhu dao i oni dobijaju radosne vijesti, a oni ljudi koji su ostali iza, koji još nisu im se pridružili, oni nemaju nikakvog straha i oni dobijaju radosne vijesti u pogledu blagoslova Allaha dželešanuhu, da Allah dželešanuhu nikada ne da da nagrada vjernika bude izgubljena. Huzur kaže, ova velika Allahova milost Allaha dželešanuhu, da je Allah dželešanuhu učinio da džemat obećanog Mesija alejhi selama, da tom džematu obećanom se budu date takvi ljudi koji znaju, koji ispunjavaju svoje dužnosti i znaju duh tih dužnosti svoji i žrtvovanja. I oni zapravo su primjer takvih stvari koje su jedinstvene i bez premca. Ako je u pitanju finansijsko žrtvovanje, gdje su ti ljudi koji troše svoj imetak radi Allaha? Ili oni koji se i na koji način mogu takmičiti sa članovima džemata. I ako je pitanje žrtvovanja vremena, onda u ovo doba oni pokazuju vrlo lijepe primjere žrtvovanja radi religije. Iako je u pitanju žrtvovanja jedan za druga, onda ako hoćete da vidite taj primjer, onda taj primjer se može vidjeti u Ahmedija džematu. Njihovi životi su posvećeni gdje god bude zahtjev za žrtvovanje života i oni žrtvuju svoj život za propovijedanje poruke. Ima predanih ljudi koji daju svoje žrtve, žrtvuju svoje živote. I ako hoćete da vidite stvarni primjer žrtvovanja, onda historija Ahmedija džemata je potpuno ispunjena i stavlja pečat na ovo žrtvovanje u historiji Ahmedijata. To možete vidjeti ukratko. Nema nikakve žrtve, nikakve prirode koja u skladu sa Allahovom tvrdnjom i govorom nije učinjen čisto samo radi Allaha i s ciljem da utemelji, da pokažu taj primjer. I Allah je zbog toga stvorio Ahmedija džemat da utemelji, da pokažu takve primjere. Danas Allah dželešanuhu je dao obećanom Mesiju alejhi selam takvu zajednicu čija većina troši svoj imetak, svoju čast, svoje vrijeme radi Allaha i oni znaju stvarnih žrtvovanja i oni to čine. Međutim, ima nekih ljudi koji zbog nedostatka znanja ponekad spominju ove stvari na takav način koji ne odgovara časti vjernika ili zbog situacije ili zbog ljudskih slabosti. Oni nekada izraze i reknu takve stvari koje oni ljudi kojima nedostaje odgoj religiozni i od tabijata i ljudi onda to izraze na neprikladan način. Neki ljudi meni pišu, ponekad Huzur kaže da u periodu kušnje i neka to traje dugo i toliko, do tolike mjere da teškoće i period kušnje bude dugačak. Allah dželešanuhu učini da taj bude period za njih vrlo kratak. Jer kad ove teškoće i kušnje dođu do svog vrhunca, onda zajednica vjernika,
onda ljudi kažu neki ljudi kažu kad će doći Božja pomoć. Ovo je istina, međutim ovaj izraz kroz koji pažnja na svjetska sredstva i izvore i nema nikakve naklonosti da se preokrenu ova sredstva, to ne priliči vjernicima i džematu. Neko je meni neki dan pisao da sva ova proganjanja koja su pokazana prema Pakistanu, mi treba da pokažemo cijelom svijetu to, i MTA treba isto tako da pokaže i da posveti veći dio vremena ovom predmetu, da spominju o ovom proganjanju, a da druge stvari budu izostavljene. Protiv proganjanja mi treba da dignemo svoj glas, međutim, ja sam dobio dojam iz pisma da kao što svjetovni ljudi rade, da mi treba da stvorimo neku halabuku oko toga veliku i da uzdižemo slogane protesta kao što svjetovni ljudi rade. U tom slučaju možda ove vlade koje nam se suprotstavljaju, možda ove vlade se možda posvete pažnju da nam daju naša prava i da se završi period kušnje. Ovaj čovjek, moj prijatelj kaže, ono što je bilo urađeno Ahmedija džematu, učinjeno mi, ovo je učinjeno i to s nama, i mi treba da protestujemo i protestujemo, i mi smo poduzeli ove i ove korake. Iako je nešto manje, kaže, ako u svijetu se nešto tako uradi, oni dižu svoj glas. Međutim, Ahmedi i muslimani ne postupaju na takav način. Oni podnose proganjanje. Dakle, prva stvar koju treba da zapamtite je kad mi tvrdimo da smo određeni od Allaha, da smo mi od Boga određena zajednica, onda također treba da zapamtimo da od Boga određena zajednica ne vjeruje u svjetovni način protestovanja i ne ovisi o svjetovnoj vladi niti njihovoj pomoći. Niti s njihovom pomoći takva od Boga određena zajednica ne oslanja se na nikakve svjetovne stvari, niti na svjetovne vlade, u nijekom slučaju. I ova svjetovna pomoć nije ni pod kakvim uvjetovana ničim. Kad pogledate to, vidite uvijek neke tajne u tome. Ako su svjetovne stvari u pitanju, treba da zapamtite da je to nešto što istinski vjernik ne može vjerovati u to i potpuno se ostanati u to. Međutim, Allahova pomoć, ako ovaj glas podignu vjernici, onda to mora biti dova Allahova, ibadet Allahova i molba Allahu dželešanuhu. I svaki put kad mi prolazimo kroz period kušnje, iskušenja, i molimo Allahu i upućujemo mu dove i molimo za njegovu pomoć i blagoslov, mi to činimo i tražimo njegovu pomoć i potporu. I onda sve više i više puteva našeg napretka nam budu učinjeni otvorenim za nas. Danas, skoro u cijelom svijetu, Ahmedi muslimani su rašireni širom svijeta i Ahmedi živi u 204 zemlje svijeta. Oni su svjedoči činjenici da ova kušnja uvijek otvara nove i nove puteve napretka džemata i nova odredišta napretka i pobjede džemata budu otvorene. Zato ne treba da budete zabrinuti oko toga i zbog toga. Ako u jednoj zemlji period kušnje i proganjanja postanu vrlo dugački, međutim treba da vidite da širina blagoslova Allahovi, koliko dokle se to proteže, koliki se Allahov blagoslovi. Dakle, što se tiče pitanja da mi također treba da koristimo svjetska sredstva, jeste to ispravno.
Međutim, da vodimo brigu da o ovim sredstvima, to nije zabranjeno, treba da to činimo, da posvojimo ovo svjetska sredstva. Nema zabrane protiv toga, to je odobrivo. I ostajući u okviru ovih ograničenja koje je Allah propisao, onda koji god puteve i metode treba da koristimo, mi koristimo i treba da koristimo ove metode i mi dajemo ljudima na znanje. Kako je proganjanje nametnuto na zajednicu i kako nam zadaju proganjanje. I ako cijeli svijet zajedno, ako ove zemlje ne nastoje da dokraječe ovo proganjanje će se raširiti i nisu samo članovi zajednice i naše džemata, nego to će se proširiti na druge ljude i to se širi na druge ljude, mi smo svjedoci toga. Međutim, uprkos svega ovoga, uprkos što to činimo, mi ne treba da ovisimo ni o kakvoj svjetskoj vladi, niti ni u kakvoj organizaciji za svjetska prava. Mi ne ovisimo o tome. Zapravo naše povjerenje i oslanjanje je samo u Allaha dželešanuhu. I ovo je predmet koji sam ja spominjao u zadnje 2-3 hudbe, da s ciljem da dobijemo sve vrste rezultata, mi trebamo uvijek pogledati na Allaha i očekivati od Allaha i nadati se od njega i njega moliti. I ovo je zapravo visoki položaj vjernika. Svjetovni ljudi udižu svoje glasove i održavaju sastanke i čine neke sabotaže i tlačenje kojim je počinjeno, oni otraže osvetu na isti način. Zbog toga oni to čini zato što nemaju nikakve obećanja od Allaha od sebe sa sobom da je pobjeda vaša. Dok nama je Allah dao obećanje, mi imamo obećanje Allahova da uprkos svih ovih tlačenja i proganjanja koji su počinjeni protiv nas, koji su vam nametnuti i koje podnosite uprkos svog ovog proganjanja i agresiji, koji su počinjeni protiv vas, Allah je rekao bilo od vlada ili pod okriljem, pod zaštitom vlada ili ljudi koji čine. Ovo je bilo određeno od Allaha. Allah je rekao vi ćete dobiti sve ove blagoslove i vi ćete sigurno dobiti te blagoslove. Ovo su stvari koje su date vjerniku sa posebnom Allahovom naklanošću i blagoslovom. Dakle, ako hoćete da budete u stanju da dobijete blagoslov u ovom životu i budućem, treba da se oslanjate na Allah. Primjer koji mi pokazujemo, oni neće biti izgubljeni. I sigurno je pobjeda vaša, Allah je tako rekao. I s ciljem da dobijete ovu određenu pobjedu, najsigurnije sredstvo je dova i ibadet i molba Allahu. Što više budete predani u ibadetu, ranije će ovo prepoganjanje završiti s ciljem da budemo zaštićeni od suprotstavljanja neprijatelja. Bićemo više zaštićeni što više budemo predani u molitvama Allahu. Što brže i tako to će brže Allah pokazati čuda u naš prilog. Dakle, naše razmišljanje i između naših razmišljanja i mišljenja svjetovnih ljudi je ogromna razlika. Mi smo dali zavjet na ruci imama ovog doba i Allah dželešanuhu je njemu dao obećanje o pobjedi. I Allah dželešanuhu je obećao da će biti sve više i više bliže otvoreni pobjeda i mi smo svjedoci ovoga, da su nama bliske pobjede, otvoreni putevi pobjeda. Nema takvog obećanja drugim ljudima. Kao što je primjer šijapi ljudi i drugih ljudi, ja nigdje ne vidim, ni u kakvim primjerima, da zbog ovih svjetovnih protesta su oni nešto postigli, da su postigli svoj cilj. Jeste u sabotaži, u sloganima i demonstracijama. Oni su to uradili, međutim to je rezultiralo i dovelo do više nasilja i nereda. Kao što sam rekao, rezultat. I mi nećemo uzvraćati na tlačenje, mi to nećemo raditi. Ja sam vam dao primjer svjetovnih ljudi u ovom pogledu i rekao sam da ako svjetovni ljudi
Oni uvijek, ako vam pomognu, oni uvijek ispred sebe imaju svoj interes i zbog sebe oni to radi. Pogledajte na novine ovdje. Oni objavljuju članke da su muslimani u Britaniji odani vladi. Nisu odani vladi, zato treba da budu izbačeni. I međutim, mi smo rekli da to je pogrešno, da islam zahtijeva pokornost zakonu i da budu odani zemlji gdje žive. Ove novine su odgovorile da pristup vladanju drugih muslimana nije takav kakav mi imamo Ahmedi muslimana. I mi smo spremni da dadnemo ovu izjavu i tvrdnju ako su novine spremne da to objave. I mi smo rekli da ova stvar treba da bude da bude ispunjena i mi smo tražili od njih da ispune obećanje da će objaviti naš odgovor. Međutim, urednik je odbio da to objavi i dali su izgovor da imaju druge članke i zato nisu mogli da objavi naš članak i vidjet će kao kasnije. Ovo su samo izgovori, Huzur kaže. Zapravo oni nemaju hrabrosti da drugi muslimani, oni koji se suprotstavljaju Ahmedijatu, da oni ne žele da ih učinje nezadovoljnim i ispune zahtjeve pravde. Ponekad je tu prisutan strah i oni se boje. Oni vide grube postupanje muslimana i oni se više boje. Njihov strah raste. Kad god ja kažem vođama i tražim od ljudi, ako hoćete da utemeljite mir, onda morate utemeljiti pravdu. I većina njih priznaju. Jeste, to je nešto što nama nedostaje i ovo je činjenica. I neki od njih čak idu dotle da kažu, otvoreno mi to nećemo reći, da su ovo naši ciljevi. I za ostvarenje tih ciljeva mi imamo svoj dnevni red, međutim činjenica je, Huzur kaže, da mi spominjemo o pravdi ljudima svijeta, međutim mi imamo svoje vlastite ciljeve i mi to treba da ostvarimo. To je njihovo stanje, tako je njihovo, u takvom su stanju mi, Ahmedi i muslimani, i kao što neki ljudi kažu, mi treba da od njih tražimo i pogledamo od njih. Ovi ljudi koji se upuštaju u dvoličnjaštvo, mi nećemo da s njima se upuštamo ni u šta, niti ćemo se pridružiti njima u patnji. Jedne novine koje nisu čak željele, te novine koje nisu poželjele da spomenu članak gdje je spomenuta ljubav prema zemlji i nema nikakvog pitanja zašto bi imali nekakvu rezervu prema objavljenju takvog našeg članka. Treba da se ljudi zamisle nad ovim. Da oni koji daju ovakvu vrstu savjeta treba da zamisle se nad tim koja vrsta ljudi treba da i može uopšte da se oslanja na takve ljude, na takve svjetovne ljude i vlade. Ako Ahmedi razumije stvarnost oslanjanja na Allaha i postupa u skladu s tim, onda gdje god teškoće budu nametnute na Ahmedi muslimane, inšallah ta'ala, sve ove teškoće sa dovama i ibadetom će oduvati te teškoće. Međutim, uvjet je da mi moramo da ispunimo svoj ibadet i molitve od Allahu kako treba. Također treba da zapamtite da džemat možda u Pakistanu ili drugim zemljama, ako su bili podvrgnuti teškoći od strane protivnika ili vlada, ova nepravda koja je počinjena protiv nas pod zaštitom kao zakona navodno, ovo nije nešto što se nedavno događa ili samo 1 ili 2 decenije. Zapravo ovo traje od vremena kad je Hazreti Mesih Maud alejselam tvrdio da je obećani Mesija i on je osnovao zajednicu. I kad je osnovao zajednicu, on i zajednica također su bili podvrgnuti takvim nepravdama i morali su da prođu kroz ove teškoće. Međutim, to je također bila jedna prilika kad je on mislio da
Mi ćemo možda morati napustiti svoj grad Kadijan, rodni grad Kadijan. I to je dugo vremena i čak obećan Mesija nije bio siguran više tamo i njegova porodica. Ako idemo dalje u historiju, vidimo da je cijeli život časnog poslanika, čitav njegov period, čitav njegov život je potrošen podnoseći teškoće i proganjanje. Njegova vrlo hrabra žena koja je imala 1000 rupe, bila među najbogatijim ženama poslije primanja islama, koliko je teškoće morala podnijeti. Po stare godine mora napustiti svoj rodni grad i ne samo to. Dug period vremena, bespomoćno, oni su morali živjeti u dolini gdje nije bilo dostupno ni voda ni hrana, ni nikakve druge mogućnosti. Sve ove teškoće i situacije takve prirode, to je postalo uzrok njene smrti, Hazret Hatidži, radijallahu anha. I ona je sve ovo prihvatila radi islama, radi ovog plemenitog cilja, gdje nije bilo nikakvog druge svrhe i razloga. Imajući nadu da poslije ovih žrtava Allah im je dao obećanje koje će se sigurno jednog dana ispuniti. Časni poslanik lično također je bio podvrgnut toliko mnogo torture i mučenjima. 13 dugih godina koji je proveo u Meki podnosio je te teškoće. Oni su bacali strijele na njega, kamenje, grane, čime sve nije bio napadnut i bio je proganjan i bio je torturisan, mučen. Međutim, on ne samo da je to hrabro i odvažno podnio skupa sa svojim ashabima i svojim bližnjima i dragim, on je podnio smrt ovih dragih ljudi i kad god su ga pitali da moli protiv svojih neprijatelja, on je molio za njih da ih Allah uputi i sam je bio napadan kamenjem i svo njegovo tijelo je bilo prekriveno krvlju. I on je to opisao kao najtežim danom u svom životu. U to vrijeme Allah Đelešanu je imao namjeru da učini čitav taj narod. On je poslao meleka da pita poslanika: ako ti želiš, mi ćemo preokrenuti ova brda na njih. On je rekao: ne, možda će biti među njima nekih ljudi da će prihvatiti istinu, možda će biti rođeni neki između njihovih potomaka i možda će prihvatiti ovu istinu i oni će zaslužiti blagoslovom životu budućim. Poslije iseljenja Sirija, čitava ratova su bili nametnuti na časnog poslanika i to se stalno ponavljalo i događalo. Dakle, dok imamo dugu historiju proganja, također je historija čvrstine i strpljenja i podnošenja i postoji priča mnoge o tome. Sve ove stvari časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on je morao tolerisati sve ove stvari jer je morao postaviti dobar primjer u svakoj dobroj stvari za cijeli svijet. Čak njegovi ashabi, oni su isto tako postavili vrlo dobre primjere žrtvovanja. Samo iz ovog razloga, jer je bila Allahovo obećanje i oni su znali učenje Allahovo i znali su obećanja Allahova. I kao što je Hazret Mesih Maud alejhi salam kao što je trebao doći u sjenci časnog poslanika počinjen njemu, kao sjenka časnog poslanika, on je također savjetovao svoju zajednicu i sledbenike da će ovo proganjanje njima biti nametnuto i objasnio je i rekao: moj put nije put ruža, vi ćete ići putem gdje su trnje i nemojte nikoga varati. Svako ko uđe u Ahmedijad, on ulazi u to da potpunosti razumije da će morati proći kroz teškoće. Novi Ahmedi
Kad ja pitam ovo pitanja nove Ahmedi muslimane s ciljem da vidim da li znaju da Ahmedijet nije staza ruža, i nedavno novi Ahmedi muslimani Velike Britanije, imali smo sastanak sa njima. Ja sam pitao jednu osobu, huzur kaže, jer on je bio iz Pakistana, došao u Britaniju, i njegov odgovor je bio: jeste, mi smo dali zavjet bajata, u cijelosti smo razumjeli da ćemo proći kroz teškoće. I žene isto tako, one su napustile svoje kuće, međutim nisu napustile svoju vjeru. To je zbog činjenice da ovi ljudi, oni su zaista shvatili stvarnost obećanja da će dati prednost vjeri nad svijetom. I oni shvataju da su i život i smrt potpuno u rukama Allaha. Nesretni su oni koji radi Allaha ne pokazuju čvrstinu kako treba pokazati na Allahovom putu i kako ovi ljudi pokazuju. Da im Allah dželšanuhu dadne obećanje o blagoslovima i na ovom životu i na budućem životu. Ovim ljudima koji su ovako čvrsti. Ovo nije samo usnama izrečeno. Zapravo u historiji Ahmedijata mi vidimo ove stvari možemo vidjeti tu i tamo, je u jednoj formi ili u drugoj. Kad ovi primjeri žrtvovanja budu pokazani ljudima, i ovo su primjeri takvog žrtvovanja da smo zapravo iznenađeni kad to vidimo. I sve je ovo zbog činjenice, kao što sam rekao, da Hazreti Mesih Maud alejhi selam nam je dao i rekao nam da ova obećanja, on nam je dao, da nam je Allah dao obećanja, on nam je to rekao na samom početku. Koja je obećanja Allah dao. I također obećan Mesija rekao, nakon što vidimo i budemo svjedoči svih ovih stvari, nikada ne dozvolite da ikakva mrlja dođe na vašu vjeru. Uvijek zapamtite ovu stvar, da zbog čvrstine i ustrajnosti Allah dželešanuhu je učinio da budu na raspolaganju dostupni blagoslovi i na ovom svijetu i na budućem. Da, to je spominjanje u časnom Kur'anu, i Allah dželešanuhu je nekoliko puta rekao, ovi ajete koje sam ja na početku proučio, vi ste slušali prevod ovih ajeta, i ovim ajetama Allah dželešanuhu je spomenuo iste stvari. Tako život i smrt su kod svakoga, svako je podložan tome. I Allah je vrlo dobro objasnio ovu stvar, da život i smrt su uz Allahovo odobrenje. I neprijatelji čini sve što mogu, oni mogu da nas prepadaju smrću. Ako ona dođe na Allahovom putu, onda je tu blagoslov i radosne vijesti o Allahovom blagoslovu. Mi vidimo u historiji Islama da je Hazreti Halid bin Velid, kad je bio na samrtnoj postelji, jedan prijatelj koji je došao da pita za zdravlje, počeo je plakati kad je vidio njegovo stanje. I ovaj prijatelj je mislio da možda iz straha od smrti da on plače. Pitao je Halida, ti si bio okružen neprijateljima, zašto se toliko bojiš smrti? Halid sam je rekao, ti uzdigni odjeću samog tijela. Svaki dio mog tijela ima znakove ovog proganjanja. I skloni odjeću s mojih nogu, vidjet ćeš znakove svuda. Onda je Hazreti Halid rekao, i nije to zbog straha od smrti. Ja plačim, da uvijek sam imao želju da dadnem svoj život na Allahovom putu, da budem kao šehid, da budem šehid. Dakle, ovi znakovi povreda, svjedoci su činjenice da ja nisam dobio taj položaj, ja sada ležim na samrtničkoj postelji i ja mislim da kako mi nije data čast da budem šehid, možda je to zbog mojih nekih grijeha. I to je strah zbog čega ja plačem. Allah mi nije dao ovu čast da budem šehid, možda je Allah bio nezadovoljan s nečim od mene. Ovo je visoki položaj, huzur kaže, takvih ljudi.
ovih ljudi koji zaista razumiju žrtvovanje života na Allahovom putu. I ovo je stanje bilo njegovog srca. Allah dželešanu kaže ovim ljudima, njima je također dato radosna vijest o džennetu. Svrha što ovo govorimo je da za onoga ko je ubijen, ovo je želja takvih ljudi da budu šehidi, da budu ubijeni na Božjem putu. I da razumijemo važnost žrtvovanja. Radi primjera ću vam reći primjer obećanog iz vremena obećanog selama. Šahibzada Abdul Latif, njemu je nekoliko puta bilo traženo od njega da negira, da porekne obećanog Mesiju u kojeg je vjerovao, da će poštediti mu život kad je bio uhapšen da ga ubiju. Njemu je data ovaj izazov. Međutim, svaki put Hazret Abdul Latif je rekao, ako danas Allah dželešanuhu meni dadne tu smrt koja će donijeti sve blagoslove Allahove meni, onda radi ovog svijeta zašto da ja to napustim? Zašto mene pitate to glupo pitanje i dajete mi tu mogućnost? Ovo je zapravo status, položaj vjernika koji Allah dželešanu spomenuo u ovim ajetima. Ne pokazuju nikakve slabosti zbog torture koje podnose na Allahovom putu i ne pokazuju nikakve slabosti i nedostatak hrabrosti. I oni se ne pokoravaju neprijatelju. I Allah voli ljude koji pokazuju strpljenje i ustrajnost. Ovo je problem s našim neprijateljima danas. Zašto Ahmedi ne pokazuju slabosti? To se oni pitaju. I zašto se zbog ovog proganjanja nama ne pokore? Ovo je problem s kojim se oni suočavaju. Međutim, oni ne znaju da istinski Ahmedi musliman uvijek pogleda na Allaha i uzda se u Allaha. I s ciljem da dobije Allahovo zadovoljstvo. On je iskušavan svakog momenta. Allah dželešanuhu nas je poučio dovi da steknemo Allahovo zadovoljstvo i također trebate moliti Allaha da vam dadne ustrajnost i čvrstinu vjere. Sve to Allah daje. Svjetovni ljudi s ciljem da oslabe vašu vjeru, oni čine sve što mogu. Nemojte biti pod utjecajem toga i dova koju nas je Allah dželešanu Rabbena gfir lana zunubena ve israfena fi amrina ve sabit aqdamena vensurna alel kaumil kafirin. U prijevodu, o naš Allahu, naš gospodaru, oprosti nam naše grijehe i sve što smo naše pretjeravanje koje smo počinili bilo u kojoj stvari, to nam oprosti. Kakve god smo pristupe počinili u svojim stvarima, molimo te da nam to oprostiš i spasi nas od posljedica toga. Oprosti nam naše grijehe u našim stvarima. Kako god smo pretjerivanje učinili prijestup, čuvaj nas bezbednim, sigurnim i daj nam čvrstinu i ustrajnost i ojačaj naše stope, naše korake i ne daj da i zaštiti nas protiv ljudi koji ne vjeruju, nevjerničkih ljudi, nevjerničkog naroda. Ili u drugim riječima možemo reći, šta god smo pogriješili u svojim postupcima i šta god smo pogrešno učinili, oprosti nam i oprosti nam naše grijehe. Tako kad god Allah dželešanu nas je poučio dovi, treba da mu činimo dove te i upućujemo molitve Allahu. Allah nam je rekao da se pobjeda postiče dovu. Zato molite Allah, upućujte mu dove i molitve. I kao rezultat toga, kad predano, iskreno budete molili Allaha,
onda ćete postati primaoci nagrade i na ovom svijetu i na budućem. U suri Ali Imran, u drugom dijelu toga, Allah nam je tamo rekao da dalje ojačamo svoju vjeru. Spomenute su ove riječi savjeta. Allah dželešanhu kaže: ovi ljudi koji svoj život dadnu radi Allaha, oni nisu mrtvi, oni su živi. I osim toga, značenje ove riječi je da to nisu ljudi za koji nije poduzeta osveta, uzvraćanje. I ljudi koji ne ostavi nikoga da ispune njihov cilj, oni ljudi koji su pogođeni bolom i žalošću, o ljudi koji umru na Allahovom putu, bit će sve takvi ljudi da nisu mrtvi. Za njih nemojte misliti da su oni mrtvi, Allah kaže. Oni dolaze u kategoriju živih ljudi i Allah dželešanu poduzima osvetu za takve ljude. I drugo, ovi šehidi, ovi koji su bili na Allahovom putu, kao rezultat toga, ljudi koji su ostavljeni iza neće pokazivati nikakve slabosti i ljudi koji su zadovoljni da budu šehidi, uvijek će ta grupa biti tamo. I treće, ovi šehidi, oni će kod Allaha dobiti takav položaj i takvu opskrbu da će im da takva opskrba s kojom će biti zadovoljni i sretni. Njihova smrt neće biti smrti tuge. Zapravo Allah će stvoriti za njih sredstva da budu zadovoljni i bit će vrlo sretni zbog ove stvari. Da kad dobiju budući život, njihova žrtva neće biti samo želja onih ljudi koji su u velikom broju dali žrtve i bili šehidi. To će također biti sredstvo da ovi koji su ostali dobiju pobjedu nad neprijateljima. Dakle, ovo žrtvovanje, ove žrtve i šehidi, oni utiru u put našem uspjehu, oni nas ne vraćaju natrag. Allah dželešanu je na drugom mjestu također spomenuo: Allah je naš gospodar, i pokažu čvrstinu i ustrajnost. Meleki se na njih spuštaju u velikom broju i kažu: nemojte se brinuti, nemojte tugovati, budite sretni da steknete džennet o kojem vam je prethodno bio dato obećanje. Hazreti Mesih Maud alejhiselam kaže o ovome: oni ljudi koji kažu naš gospodar je Allah i ostavi lažna božanstva, to jest u raznim kušnjama i teškoćama, oni pokažu čvrstinu i ustrajnost. Meleki se spuštaju na takve ljude i kažu im: nemojte se brinuti, nemojte tugovati, vi ćete biti ispunjeni radošću, da će vam biti dati svi blagoslovi o kojim vam je dato obećanje na ovom životu i na drugom. Mi ćemo biti vaši prijatelji. Allah dželešanuhu je rekao da čvrstinom i ustrajnošću vi dobivate Allahovo zadovoljstvo. Istrajnost i čvrstina je predivna stvar. Čvrstina i ustrajnost znači da kad vidite kušnje sa svih strana i vidite da su vaše život i vaš imetak sve u opasnosti i ništa vas u tom momentu ne može utišiti, u tolikoj mjeri da Allah dželešanuhu je dao sve ove vizije i zadovoljstva ne pokazuje. Nemojte u to vrijeme pokazivati slabost, ako vam Allah to ne pokaže. I nemojte da išta poljulja vašu odanost. Treba da budete spremni i da budete čvrsti i ustrajni i ne očekujte nekakvog prijatelja da dođe da vam dadne potporu. Uzdajte se samo u Allaha. Dakle, ovo je stanje koje svaki od nas treba da nastoji postići, a ovo se ne može postići bez blagoslova Allaha dželešanu. Kad je ovo stanje prisutno, kad je osoba spremna da dadne svaku vrstu žrtve, onda Allah dželešanu ne ostavlja tu osobu, zapravo Allah čuva tu osobu svojim rukama
I to je ta čast i obećanje za džennet. I iz tog razloga Allah nas je poučio ovoj dovi da budemo čvrsti, da ga molimo da nam dadne čvrstinu i ustrajnost i da naše stope budu čvrste i dobro utemeljene i da dobijemo pobjedu nad neprijateljima. Značenje toga je da Allah dželešanuhu, prihvatajući ove dove, on će otvoriti vrata pobjede na takav način da neće biti nikakvog mjesta za neprijatelje da pobjegnu. I inša Allah ta'ala, konačna i trajna pobjeda će doći u skladu sa obećanjem, obećanom Isai koji je Allah dao obećanom Isai. Sigurno će biti tako ispunjena to obećanje o pobjedi, inša Allah. Tvrdnja o svim ovim žrtvama, ovi ljudi koji pišu ove priče o žrtvama i ovi ljudi koji su napisali ovu historiju, Halil Ahmed Sahib, Fatih Ahmed Sahib i Fatih Muhammed Sahib iz Šehepure. 16. maja oni su bili ubijeni, inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Ovaj događaj se otprilike ovako dogodio da je 13. maja protivnici su, što god su imali, kakve god štapove su imali, oni su uzeli i oni su neke izgovore uzeli protiv džemata, su odlazali protesti s tim štapama i vrlo oštre i prljave riječi koriste protiv džemata. I kad je policija pokušala da interveniše, odnesuti su neki, oni su podnijeli tužbe protiv Ahmedi muslimana da oni nisu odani zemlji i razne druge optužbe. Halil Ahmed Sahib i još neki druga njegova rodbina. Oni su bili zatvoreni i poslije ovog slučaja i drugi ljudi čiji su imena tamo bila u historiji. Halil Sahib je učinio napor, međutim 16. maja jedan mladić je također došao u zatvor. On je bio stanovnik obližnjeg sela i on je ušao i donio hranu i pitao ko je Halil Sahib. Kad su mu pokazali ko je, on je na njega ispalio metke i također je pokušao da ubije druge ljude, međutim metak nije ispalio. Policija ga je uhapsila i Halil Sahib je bio izvađen iz zatvora, međutim u to vrijeme je već on umro, inna lillahi ve inna ilaihi rađiun, postao je šehid. Iako je bio zatvoren, sve ove stvari su počinjene pred samim očima službenika i policijskih vlasti. Ovo su stvari na koje oni su potpuno slijepi, ponekad uzvikuju i oni uzvikuju slogan da će takva osoba dobiti džennet. Ovo su hođe to uzviku. Allah je rekao, osoba koja ubije jednog čovjeka koji izgovara kelime šehadet, njegovo plaća će biti džehennem. Međutim, ovi nesretni ljudi sasvim pogrešno upućuju ljude. Ovaj šehid je bio Šeherpur i drugi Muhammed Sahib, kroz njega Ahmedijat je došao i dvoje još drugih ljudi 18. i 19. hilafet insani, oni su dali hilafet bajata 1980. čini se. On je bio rođen Ahmedi musliman, možda imao 61 godinu. Radio je negdje, ne znam gdje je radio, izvinjavam se, i onda je bio penzionisan. Ovaj drugi šehid, Allahovu milošću, on je klanjao tahadžud namaz redovno i namaz i učio Kur'an. Bio izuzetno predan halifatu
i slušao je redovno hudbu petkom i također druge programe. On je predao svoj život i pokazivao uvijek poštovanje. Bio je vrlo gostoprimljiv prema gostima. Bio iskren i predan Ahmedi. Također je pomagao ljude u nuždi i jako je vodio brigu o siromašnim ljudima. On je bio sekretar u raznim službama, odjeljenjima i služio je džemat. I on ima 2 kćerke i ženu i 2 sina. On je iza sebe njih ostavio. Jedan je u Njemačkoj. I Sajdam, njegov sin je predsjednik omladinske organizacije Hudama Ahmedija tamo. Mualim Sab kaže da je on bio u predan ibadetu i činio je vrlo revne dove. Odlazio bi u džamiju i sunnet i navafal bi vrlo dugo obavljao. I poslije namaza huzur kaže ja ću klanjati dženazu namaz poslije džume namaza. Jedna dženaza je čije tijelo je prisutno. Ovaj čovjek je u Londonu penzionisani molvi. 87 godina imao. On je bio sin Moli Rahmetullah iz Piočićini iz Kadijana, on je bio sin njegov. Moli Rahmetullah sahib. Zatim je Simeud alejhi salam. On je bio određen za baštovana da bude brigo o greblju ovom. 47. kao malim počeo je Vakfi Džedidu programu i nastavio je i poslije toga je penzionisan. Onda je došao u London svojoj djeci i na mnogim mjestima je osnovao džemat. Većinom je radio u Sind oblasti. Bio je Musi, znači član programa oporuke. Iza sebe je ostavio 4 kćeri i 3 sina. Jedan si je Mahmud Ahmad Šems, on je murabi. Drugi je Nasrim Bacab. 18. maja zbog srčanog udara on je umro, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Vrlo pobožan i predana osoba, davao je redovno doprinose radi Allaha i žrtvovao se. Prije 4,5 godine poslije smrti njenog muža, čini mi se, on je pazio na djecu i odgojio ih da budu vezani uz džemat. On je bio vrlo predan hilafetu. Imao je 4 djeci. Ovo je znači o ženi se radi, izvinjam se. 4 djece iza sebe ostavila ova žena. Da Allah dželešanu pazi na njenu djecu i sposobi ih da ispuni želje i dove svojih roditelja i da budu vezani uz džemat. I mi ćemo također za ove sve osobe klanjati dženazu, da im Allah svima oprosti i da ima milosti prema svim ovim umrlim dušama. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله